tradicionalnu veče Kur'ana. Dobrodošli u ovu dženecku bašću. Ako mi neko kaže, čovječe, ovo je sportska dvorana u Kaknu, kakva te dženecka bašća? Ja ću mu reći hadis koji prenosi Enes bin Malik radijallahu anhu. Rekao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kada naiđete pokraj dženecke bašće, zasladite se. A šta je to dženecka bašća? Upitaše ashabi. To su mjesta u kojima se spominje Allah. Elhamdulillah, u ovoj bašći iz godine u godinu raste broj cvjetova. Prije 11 godina, jedan baštovan, vizionar, posadio je prvu ružu u ovo, po nekim mišljenjima, neplodno tlo, u nevakat, kada cvijeće u ovim ludim satima vene. Onaj koji kaže budi i ono bude, onaj kojem je sve lako, pomogao je ovom baštovanu. I evo, niklo je cvijeće, mašallah, sve ljepši do ljepšeg. Pozivam tog baštovana, glavnog imama Međlisa Islamske zajednice Kakan, domaćina manifestacije, magistra Sulejmana Efendiju Čelikovića da se obrati. Kad ono zajeca, panj milosni Hanane, je rane ti ostavljaš, tužnim noći i dane. Džan Allah, kador Allah, srce mi je probo hanđar, pa je إني سميتها مريم وإني أعيذها بك وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. إن نلت يا ريح الصبا يوما يوما إلى الأرض الحرام بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم زادوا بلاني أوبياني što želite dobit ćete radvoljenog Muhammeda salli ya Rabbi wa sallim Allah al-Nabi khayri svoje pojit sa
Sanim ovaj dunija, ovako procvjeta. Sanim ovaj dunija, ovako procvjeta. Fiha ma taštahi أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم جئناه وأهله قدرناها من الغابرين دvije godina Nahira Nur planinisi sa nebesa silazi Džibril sa svih strana salavat i selam odjekuje selam ja Resulallah ti si ah koji je otkinut iz srca kainata, ti si Saba poslije mrkle noći, ti si Nebi Allah, ti si Habib Allah, ti si Resul Allah. O miris tvog Resula, srce nek na maškom gori, svakim dahom Allah zbori. Srce nek na maškom gori, svakim dahom Allah zbori. Nahrani nam srca gladna, hranom koja dušu gali. Iz okova oslobodi, ljubav među ljude rodi. Valovima uzburkanim pada zvijezda veličine. Lađu spasa očekuju oni koji seđdu čine. Lađu spasa očekuju oni koji seđdu čine. Duša zikrom umivana, ti si jedan, mi smo tvoji. Osi tvoga džulistana, u srebreno kaftan boj.